Beograd treba da se razvija, Beograd treba da pravi velike projekte, treba da pravi mostove, ali moraju da se asfaltiraju ulice ljudima. Ne mogu deca u Kaluđerici i Blatnjava da idu u školu. Moramo imati bolji prevoz, ali na prvom mestu moramo voditi računa o ljudima. Ovi ostali ne razumeju socijalnu politiku. Oni vide samo kamen, beton, asfalt, i železo. Nama su ljudi najvažniji. Ja kao budući gradonačenik ću voditi politiku koja će pre svega vidjeti svakoga od vas. Ne možemo da ostavimo ljude da vode računa sami o sebi u vremenu teške ekonomske krize. Moramo da pomognemo one kojima je pomoć najpotrebnija. Ovo smo mi uradili. Napravili smo dom zdravlja, gore smo napravili veliki klub. I znači uradili smo nešto praktično. I nećemo da vam pričamo šta ćemo uraditi, nego uvek kažemo šta smo uradili. Što se nas tiče koalicije SPS Pupsi Jedinstvena Srbija, bili smo, ostajemo i bit ćemo uvek na vašoj strani. 5600 vas u ovde u Grodskoj, u Kaluđerici, prima 13. penziju. To je naša zasluga. Bravo. Zasluga ove koalicije.